Svetski dan prevencije malignih oboljenja ima za cilj podizanje svesti građana, kaže glavna sestra Centra za prevenciju Danijela Šnele. Prema njenim rečima, u Domu zdravlja redovno se organizuju preventivni pregledi za rano otkrivanje raka dojke i grlića materice i dodaje da je važno da se građani odazovu pozivu na preventivni pregled. Statistika u svetu pokazuje da svake godine 8,2 miliona ljudi umre i trenutno umire od malignih bolesti, da skoro 4 miliona ljudi je u tim nekim najboljim godinama od 30 do 69 godina, da u Srbiji svake godine oboli od bilo koje maligne bolesti od 36.000, a od toga 20.000 ljudi izgubi život i izgubi ovaj borbu sa ovim bolestima. Kad govorimo na našem području, najviše ovde žene oboljevaju od karcinoma dojke, karcinoma grlića materice, debelog creva, a muškarci od karcinoma pluća, debelog creva, mokrične bešike, prostate. Pored merenja nivoa šećera u krvi, holesterola i merenja krvnog pritiska, u Centru za prevenciju organizovan je i skrining za depresiju i dijabetes. Podela edukativno-promotivnog materijala i predavanja o prevenciji malignih oboljenja održana su i u selima.